Da li su grafiti ulična umjetnost? Besplatna radionica za osnovce. Mladi i kultura. U ovoj emisiji pričat ćemo o uličnoj umjetnosti. Pratite Vadada vijesti. Volimo da smo u toku. Zato pratimo šta se zanimljivo događa u društvu. U multimedijalnoj sali Kica Budotomović u Podgorici 14. februara biće organizovani psihološki susreti Ljubav na kauču u okviru programa Psihologije u zajednici. Omladinski klub Tivat objavljuje konkurs za izbor najboljeg umjetničkog dijela na temu Mladi i kultura. U prostoru čitaonice Narodne biblioteke Budve jednom sedmično u terminu od 16 do 18 sati biće organizovana besplatna radionica kreativnog pisanja. Da li su grafiti zaista ulična umjetnost ili ne? Jovana nam prenosi svoje viđenje grafita u Podgorici. Ulična umjetnost, vandalizam, dobre poruke, besmisleno žvrljanje. Sve ovo su nazivi kojima građani opisuju grafite koji se nalaze u Podgorici. Nije jedini grad koji ih ima, ali sigurno su specifični. Nije poznato kada su tačno grafiti pronašli svoje mjesto na zidovima zgrada, mostovima, spomenicima u Podgorici. Negdje su poruke samo isprskane sprejem, a ima i tematski oslikanje grafita. A teme? Brojne su, od politike pa do svakodnevnice. Nalazim se ispred svog omiljenog grafita. On ne predstavlja ništa konkretno, već mi dozvoljava da sami razvijete svoju ideju šta bi to moglo da bude. Za mene on predstavlja zanimljivu igru boja, kontraste, veoma je neobičan i pečatljiv. Nalazi se na idealnom mjestu za druženje, blizu je rijeke i daleko od gradske buke. Kolevka grafita je New York, a najpoznatiji umjetnik koji crta grafite je Banksy. Banksyjevo lice niko nije vidio, od medija pažljivo skriva svoje lične podatke, ali zato možemo da vidimo njegove radove. Uvijek će biti nesuglasica između onih koji tvrde da su grafiti umjetnost i onih koji ih smatraju vandalizmom. Mislim da su u redu dokle god ne vrijeđaju nikoga, a i nose neku interesantnu poruku. Poruke su svuda oko nas, a na nama je da odredimo kako ćemo ih shvatiti. Primijetili smo da u našem okruženju kod mladih ima manjka kreativnosti što se tiče stilova oblačenja. Da li je problem u tome što svi imaju iste uzore ili u nečemu drugom, odlučili smo da istražimo. Ne pratim toliko medije. Mediji uopšte ne utiču na moj način oblačenja. Mislim da mediji ne utiču toliko na moj stil oblačenja zato što ja nosim ono što volim i što me čini srećnim. Često pratim trendove sa društvenih medija i nalazim tu inspiraciju. Na Instagramu. Pa najviše imamo pojavu tih modnih trendova imamo na internetu. Najviše na Instagramu zato što tu svako može da pokaže svoj stil. Na Instagramu, možda na Tumblru. Pa znači je Instagram jer je on najmasovnije korišćen. Pa modne trendove većinom stranih pjevača i tako to. Originalne osobe. Muzičari najviše su gledali na neke njihove stilove i samim tim skidam ponekad neke njihove modne trendove. Obično neke influencere. Stil oblačenja ne čini čovjeka. Odcrtava moju ličnost, prepoznatljivost. Moj stil oblačenja smatra da je donekle autentičan, originalan. Ja se vidim kao jednu veoma pozitivnu osobu i zato se oblačim šarenim bojama i mislim da samim time odražavam tu svoju ličnost. Zapravo nije da sad nešto pokušavam da izgledam kao ostali, pa ono da se uklopim u taj neki trend, nego nešto svoje da nosim. Thank you.
Umjetnost je uvijek bila kontroverzna. Pokreće vas da posmatrate svijet drugačije. Hvala vam na pažnji.